Univerzitet primijenjenih nauka za ekonomiju i menadžment iz Esena u Njemačkoj u saradnji sa fondacijom Feyerenzen dodijelit će 50 jednokratnih stipendija po 200 evra studentima prvog i drugog ciklusa sa svih fakulteta univerziteta u Banja Luci. Tim povodom danas su se sastali sa studentima koji su aplicirali za sredstva. Stipendiranje studenata Banjalučkog univerziteta počelo je 2014. godine. Stipendije je do sada dobilo 175 studenata. Ove godine prijavilo se 191. Tokom jedne naše posjete upoznali smo studenta koji je bio u veoma teškoj materijalnoj situaciji i tad je stvorena ideja. S jedne strane imali smo zainteresovan rektorat, ljude koji su željeli donirati novac i fondaciju iz Njemačke koja je to mogla podržati. Rok za prijavu za stipendiju bio je otvoren do 31. januara, nakon čega je sva dokumentacija proslijeđena u Njemačku. Danas je organizovano i zvanično upoznavanje, a ko će dobiti sredstva, bit će poznato početkom aprila. Prvenstveno je socijalni status bio kriterijum. Naravno, oni su posmatrali i prosjek ocjena i buduće planove naših aplikanata i sve ono što su oni stavili u svojoj aplikaciji. Dakle, oni sami odlučuju, proces je vrlo transparentan na osnovu onog što studenti njima dostave. Stipendije su do sada dobili studenti bez jednog ili oba roditelja, studenti čiji su roditelji bolesni ili su nezaposleni i koji imaju minimalna i neredovna primanja, kao i oni koji su iz nekog drugog razloga u stanju socijalne potrebe.